Moskovska bitka je bitka koja se vodila za odbranu sovjetskog glavnog grada Moskve i kasnije kontraofanziva protiv nemačke vojske. Vodila se između oktobra 1941. i januara 1942. za vreme Drugog svjetskog rata. Nemačka strateška ofanziva, nazvana operacija Tajfun, je predvidela dve ofanzive koje bi obuhvatile Moskvu u klješta. Na početku su sovjetske vojske vršile stratešku odbranu Moskovske oblasti, izgradivši 3 odbrambena pojasa i razmestili novoobrazovane armije i doveli pojačanje iz Sibirskog i dalekoistočnog vojnog okruga. Na kraju, kako je nemačka ofanziva zaustavljena, Sovjeti su izveli kontraofanzivu i male ofanzivske akcije kako bi odbacili nemačke armije nazad na položaje oko gradova Orela, Vjazme i Vitebska, zamalo opkolivši 3 nemačke armije u ovom procesu. Moskva je postala meta nemačkih vazdušnih napada. Stanovništvu je naređeno da izgradi barikade na ulicama grada, čak i u blizini samog Kremlja. 16. oktobra je u samoj Moskvi došlo do veoma neobičnih zbivanja. Po zvaničnim podacima iz Moskve se organizovano povlačilo preko 2 miliona ljudi. Vanredno stanje je proglašeno 19. oktobra. Vlada Sovjetskog saveza i diplomatski kor su se 20. oktobra preselili na istok u grad Kujbišev, današnja Samara, ali sovjetski vođa Josif Staljin ostao je u Moskvi. Ovo je važna psihološka prekretnica za Staljina jer je ostanak u gradu i kada su nemački vojnici bili nadomak grada bio značajan presedan za sovjetskog diktatora. Međutim, Hitler uopšte nije izgleda ni nameravao da zauzima Moskvu. Iz direktive od 12. oktobra proizilazi da je hteo da primeni istu proceduru kao i kod Leningrada, opkoljavanje i potpuno iznurivanje opsadom do uništenja. Plašio se i epidemija, a dodatnu bojaznost mu je ulivalo iskustvo nemačke vojske tokom zauzimanja Kijeva, kada je mnogo vojnika stradalo od mine i tempiranih bombi.